nakon Sarajeva, Pala, Zenice i Banja Luke, projekat EU4U, čiji je pokrovitelj Ured specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini, 6. decembra 2017. godine predstavljen je studentima Ekonomskog fakulteta u Bihaću. Ambasador Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark je u opuštenoj diskusiji odgovarao na brojna pitanja studenata o mogućnostima koje pruža ovaj projekat, ali i ostali programi koje u Bosni i Hercegovini implementira Evropska unija. Moram reći da sam impresioniran sa većinom mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Nisu svi pasivni, već naprotiv. Zainteresovani su da naprave nešto za svoju budućnost, veoma su kreativni ako im se da prilika da nešto urade. Zato smatram kako ih svi trebamo ohrabriti da ostanu u ovoj zemlji, da iskoriste svoju kreativnu energiju za unapređenje stanja u Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji. Posebno sam impresioniran brojem mladih žena koje su aktivno učestvovale u ranijim diskusijama na drugim univerzitetima. To i praktično pokazuje da je generalno u ovoj zemlji potrebno dati više prostora ženama, jer ovdje imamo čitavu generaciju mladih žena koje mogu učiniti mnogo za ovu zemlju. Studenti iz Bihaća su, zajedno sa kolegama iz Banja Luke, bili prošlogodišnji pobjednici ovog takmičenja, a njihov trud i ideje su nagrađene 7-dnevnom studijskom posjetom Briselu. Sličnom uspjehu se nadaju i ovogodišnji učesnici. Zajedno sa studentima iz Banja Luke s Ekonomskog fakulteta smo radili cijelo vrijeme na ovom projektu Rame uz Rame. Mi smo imali te koordinirane događaje kako u Bihaću, tako i u Banja Luci. Iako mi nismo zbog svih tih ispita i problema, nismo bili u mogućnosti da idemo jedni kod drugih, mi smo redovno se čuli preko Skype, tako da apsolutno nikakvih nije bilo problema, već smo bili zaista jedan složen tim. Meni je prvenstvo čast i privilegija što sam od svih studenata na fakultetu izabran da budem jedan od 4 člana koji će ove godine predstavljati naš fakultet i naš grad, tako da kažem, na programu EU4U. S druge strane, veliki nam je, da tako kažem, pritisak, prvenstveno iz same ozbiljnosti i težine ovog projekta. Ovo je zaista jedna ozbiljna stvar, a i upravo zbog toga što smo prošle godine, naš fakultet je bio jedan od pobjednika, tako da trebamo sada da nekako opravdati tu neku pozitivnu priču o nama. Kao mentor prošlogodišnjeg ujedno i pobjedničkog tima, nadam se da će i ovogodišnji tim biti jednako uspješan kao i prošlogodišnji pobjednički tim, tako da očekujemo isto mjesto, istu poziciju. Kroz ovaj projekat studenti sa 8 javnih BH univerziteta, odnosno 14 fakulteta, uz pomoć mentora i eksperata će na projektu raditi na izradi javnih kampanja koje ilustruju percepciju mladih o socioekonomskim reformama, posebno u oblasti obrazovanja, zapošljavanja i poduzetništva.